da vam se zahvalim što ste se odazvali današnjoj preskonferenciji Kluba socijaldemokrata Bosne i Hercegovine. Na današnjoj preskonferenciji, pored mene, obratit će se i moj kolega iz Skupštine Tuzlanskog kantona, gospodin Jakup Suljkanović, i moja kolegica, također poslanica u Skupštini Tuzlanskog kantona, gospođa Zumra Bekić. Samo je također danas na preskonferenciji bit će spreman, ukoliko bude neko od pitanja, i kolega Emir Begić, koji je poslanika, bio je jedno vrijeme ministar poljoprivrede i šumarstva Tuzlanskog kantona, tako da se razumije u problemu. Mi smo kao klub socijaldemokrata pokrenuli inicijativu prema resornom ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Tuzlanskog kantona i prema vladi Tuzlanskog kantona da proglasi stanje prirodne nesreće na području Tuzlanskog kantona, a u vezi sa sušom na Tuzlanskom kantonu, koja je izazvala mnoge probleme našim poljoprivrednim proizvođačima. Svjedoci ste da je u posljednjih nekoliko mjeseci, ja bih rekao, a pogotovo u posljednja dva mjeseca, izrazito toplo, bez padavina, da su se znatno poremetile hidrometeorološke okolnosti na području kantona, ne samo kantona, već i na području Bosne i Hercegovine i regiona, tako da su neke naše već susjedne i županije i kantoni u susjednoj Hrvatskoj proglasili isto stanje prirodne nesreće. Cilj toga je da se prije svega pomogne poljoprivrednim proizvođačima u smislu da se obezbijede dodatna sredstva kako bi oni prevazišli ove probleme. Određene poljoprivredne proizvodnje su podbacile, znatno manji su prinosi nego što je očekivano, i naše mišljenje je da se sami ti naši poljoprivredni proizvođači ne mogu izboriti sa ovim prirodnim nedaćama, već iza njih mora stati vlada Tuzlanskog kantona i Skupština Tuzlanskog kantona, ukoliko je potrebno da uradimo, a vjerovatno će biti rebalans jedan, kako bi obezbijedili dodatne sredstva za poljoprivredu i da svi skupa pokušamo na najbolji mogući način prevazići ove probleme koji su nas zadesili usred ove suše. Sada ću prepustiti riječ svom kolegi Jakubu Suljkanoviću da i on da svoje. Pozdravljam vas, zahvalim moću danas u press konferenciji. Evo, kao što je gospodin Topić rekao, dakle, ne trebamo napominjati kako je stanje. U okruženju smo svjedoci da su, evo, Posavski kanton proglasio stanje elementarne nepogode, suše. Dakle, kanton koji je mnogo manje potentan u financijskom smislu odnosno na Tuzlanski kanton, također želim da kažem da kao neko koji učestvovao u radu izvršne vlasti, odnosno vlade Tuzlanskog kantona, dobro znam kako je stanje bilo u kantonu kad sam bio u vladi. Dakle, ogroman deficit i razlika je, dakle, sada kad imate suficit u kantonu, budžet Tuzlanskog kantona, da imate mogućnosti da financijski reagujete na ovu pojavu. Dakle, znači, u budžetu Tuzlanskog kantona za ovu godinu imate budžetsku rezervu, evo imat ćemo izvještaj na sljedećoj skupštini, dakle, koja je planirana u iznosu od milijuna maraka, potrošeno je nekih oko 200 i nešto hiljada, blizu 300, dakle, ima još na toj poziciji značajna sredstva. Također želim da kažem da je planiran 10 miliona na budžetske rezerve, 2 miliona na robne rezerve, 2 miliona čini se da je potrošeno, i to je, evo, za vas novinare možda interesantno, da koliko ja imam informaciju da je posao dobio firma iz Širokog Brijega. Dakle, ima prostora nekih 7-8 miliona i na toj poziciji, znači ima se i može se reagovati koliko se želi, sve se to može završiti za nekih 10 dana, da se sredstva sa jedne pozicije ili dvije pozicije prebaci i otvori na novu poziciju iz kojeg se reagovao. Imaju namjenska sredstva, dakle, koja se planiraju, dakle, za elementarne nepogode na pozicijama civilne zaštite, tako da ima mogućnosti, dakle, da se na neki način, evo, ovom o čemu mi smo podnijeli inicijativu, reaguje i da se pomogne našim poljoprivrednim proizvođačima. Posebno je ugrožena ratarska, voćarska i povrtlarska proizvodnja, umanjeni su prinosi, čak potpune štete i naravno pčelarska proizvodnja. Ne bih govorio koliko je Tuzlanski kanton u tim, da kažem, vrstama proizvodnji
zastupljen ukupne proizvodnje u Federaciji Bosne i Hercegovine, značajni su to resursi i mislim da će posljedica, koliko ne reagujemo u narednim godinama, za naše poljoprivredne proizvođače biti ogromne, a time i za privredu i građane Tuzlanskog kantona. Ja također koristim priliku da vas sve srdečno pozdravim i da vam se zahvalim što ste došli na našu press konferenciju. Također pozdravim sve prisutne ovdje. Apsolutno smo svi, rekla bih, na tragu proglašenja stanja nepogode u području Tuzlanskog kantona. Ono što ja želim reći, a to je da, kao što je svima poznato, u posljednjih 15 dana bukti požar na gazdinstvu Konjuh na lokaciji Muška voda Kladanj, da su procjene da je požarna površina između 100 i 150 hektara šume. Također su uposlenici gazdinstva Konjuh dali sve od sebe u gašenju požara zajedno sa vatrogasnim jedinicama, ali značaj proglašenja elementarne nepogode bi bio višestruk za gazdinstvo Konjuh i za šume Tuzlanskog kantona. Također želim istaći da oni ne posjeduju specijalna vozila, specijalna terenska vozila koja su potrebna za gašenje u nepristupačnim područjima kao što je područje Konjuha, odnosno Muške vode. Značaj nabavke takvih vozila jeste višestruk i zbog toga što su požari, rekla bih, skoro svake godine na području šuma TK. Naravno, nadležna vlada, odnosno nadležna resorna ministarstva, kako Ministarstvo šumarstva i poljoprivrede, tako i Ministarstvo za zaštitu okoliša i prostornog uređenja, kao i kantonalna direkcija za šumarstvo. Hvala.